Tokom ljetnog školskog raspusta u osnovnoj školi Prokosović realizovan je još jedan u nizu značajnih projekata, sve sa ciljem stvaranja boljih uslova za rad kako učenika, tako i uposlenika ove škole. Naime, u pitanju je rekonstrukcija krova koji je godinama bio u veoma lošem stanju, a samim tim ugrožavao i živote učenika i uposlenika. Nakon što smo uredili dvorište škole, mokre čvorove, sanirali kvarove na zemljeno biljnom prečišćivaču otpadnih voda, na raspustu smo također realizovali jedan dio nama od značajnih projekata rekonstrukciju krova na centralnoj školi u Prokosovićima. Novčana sredstva za ovu namjenu je dalo naše resorno Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta. Kako je istakla Sabina Čajić, sekretar osnovne škole Prokosović, nedostaju sredstva za pokrivanje pomoćnih objekata škole, a realizacija istog je planirana uz pomoć nevladinih organizacija. Moramo napomenuti da ovim projektom nećemo zaokružiti, to jest zatvoriti čitav projekat, jer nam nedostaju još sredstva za pokrivanje pomoćnih objekata škole i fizkulturne sale u osnovnim školama Prokosović. Nakon završetka kompletnu projekta moramo završiti kroz naš projekat zagovaranja, to jest sa nevladinim organizacijama koje su nam uvijek izlazile u susret i pomagale kad je u pitanju rekonstrukcije i obnova školskog prostora, što je bio i primjer projekta Vijeća roditelja koje je podržala Fondacija Tuzlanske zajednice i World Vision na sanaciji mokrih čvorova. Radovi na školi koji su još uvijek u toku bit će okončani do početka nove školske godine. Mi se trudimo da našim učenicima i uposlenicima škole obezbijedimo što bolje uslove za rad i boravak školi i ovom prilikom želimo da svim učenicima i nastavnicima, znači opštine Lukovac i šire, poželimo sretan početak nove školske 2016. i 2017. godine. Osnovnu školu Prokosovići pohađa 288 učenika raspoređeno u 16 odjeljenja u centralnoj i 3 područne škole. Kako saznajemo, posebna svečanost biće upriličena za 30 novih učenika, odnosno đaka prvaka.